U Prijedoru je potpisan ugovor o budućoj saradnji na realizaciji programa Ritam Evrope. Tako će naši talentovani mladi sugrađani od 14 do 20 godina imati priliku da se predstave na najvećem dječijem takmičenju ovog tipa u Evropi. Mi ćemo tragati za najboljim pevačima i najboljim plesačima grada Prijedora. Nadam se da ćemo do 15. marta imati, odnosno siguran sam da ćemo imati i audiciju u gradu Prijedora, onda na Radioteleviziji Republike Srpske uživo ćemo imati televizijski prenos. Mislim da ćemo imati najveći rekordan broj do sada učesnika u televizijskom prenosu. Naša ekipa iz Beograda će dolaziti jedan puta nedeljno da radi obuku sve do septembra meseca sa odabranom decom i omladinom grada Prijedora, a ukoliko grad Prijedor pobedi, sledeće godine je televizijski prenos iz grada Prijedora, region će videti šta to grad Prijedor ima, turističke potencijale i sve ono što je lepo iz ovog grada treba da izađe, što bismo mi rekli, u etar. Djeca će pjevati na nekom od evropskih jezika i tako će imati priliku da se dokažu i na internacionalnoj sceni. Ovo je šansa za promociju naše omladine kao i našeg grada. Samim tim ćemo i prezentovati i pokazati naš grad u ljepšem i boljem svjetlu. To je ono što je naša misija i vizija. Želimo da u ovih par mjeseci do samog održavanja ovog programa da ugostimo ljude koji se bave ovim programom, da izaberemo najbolje od najboljih iz grada Prijedora kako bi nas predstavljali na eminentnom takmičenju i naravno da oni nakon što, ako nadam se da hoće, ostvare pobjedu, putuju u zemlju pjesme koju su pjevali. Znači, ako djeca budu pjevali pjesmu, recimo, iz Portugala i pobjede, putovaće u Portugal na nekih 70 dana kako bi upoznali tu zemlju. Ovo takmičenje osmišljeno je kao Eurovizija za mlade. Podršku djeci i omladini Srpske putem ovog televizijskog formata daju i ambasadori zemalja Evropske unije, Australije i Izraela.